Robna kuća Boska privatizovana je neposrednom pogodbom 2008. Ponudu je dao konzorcijum Delta Zextra. Entitetska vlada je prihvatila. Cijena je bila 3 miliona evra. Još toliko kupac se obavezao da će uložiti u Bosku. Dio ponude je bilo i izmirenje svih dugova, prema radnicima, poreskoj upravi, kao i računa za struju, vodu i grijanje. Međutim, Boska je i dalje u dugovima. Prošle godine Investiciono-razvojna banka kupila je obveznice Boske u vrijednosti od oko 7 miliona evra. Taj novac, očekivalo se, vratit će na noge posustalo preduzeće. U julu ove godine trebalo je da isplate i prvu ratu IRB-u za obveznice, nešto više od 1.100.000 evra. Ali nije. IRB je podnio tužbu. Boska će, kažu, morati da plati i zatezne kamate od najmanje 25.000 evra. Boska nije još uvijek izvršila svoje obaveze prema Investiciono razvojnoj banci. Kao što vam je poznato, mi smo podnijeli tužbu. Tužba ostaje do izmirenja obaveza. IRB nije ni želio da kupi te obveznice. Procijenili su ih rizičnim. Bila je to odluka Skupštine akcionara IRB-a kojom predsjedava premijer RS-a Aleksandar Džombić. Možda je trebalo još vremena da izanaliziramo, zato što nismo predvidjeli jednu pravosnažnu presudu od 3 miliona maraka, to je krajna osiguranja. Bilo je predviđeno negdje do 1.200.000 sredstava da se isplati krajna osiguranju, međutim presuda je došla na 3 miliona maraka, Boska je isplatila ta 3 miliona maraka i zbog toga sada ima nedostatak jedne godišnje rate. Mali akcionari Boske također su podnijeli tužbu. Pred kameru ne žele, ali tvrde da rukovodstvo radi na njihovu štetu. U IRB-u ističu, nemaju razloga za brigu oko uloženog novca u obveznice. Ne vjeruju da će hapšenje Miroslava Miškovića imati negativne posljedice. Znači, obveznice Robne kuće Boska su obezbijeđene hipotekom prvog reda. Znači, IRB je u prvom redu naplate i može da preuzme hipoteku, odnosno može da preuzme zgradu. To znači da će privatizowana Robna kuća ponovo postati vlasništvo entiteta. Vlada RS-a je i do sad nekoliko puta odgađala naplatu dugova. Boska je ipak i prošle godine poslovanje završila sa gubitkom. Ukupan dug bio je 12,5 miliona evra. Pored režijskih davanja, dugovali su i porez. Što se tiče radnika Boske, prema ugovoru o privatizaciji, većinski vlasnik trebalo je da zadrži svih 254 radnika. Međutim, Boska ima danas 9 zaposlenih, a ostalima su isplaćene otpremnine. Međutim, ni to nije prošlo sasvim jednostavno. Mnogi od bivših radnika morali su da potraže svoja prava sudskim putem ili putem Agencije za mirno rješavanje sporova. Ljiljana Smiljanić, Al Jazeera, Banja Luka.